U prošloj godini rekonstruisana je prva dionica ovog puta u dužini od 500 metara, a u narednih dva mjeseca bit će rekonstruisano novih 500 metara. Zašto su vlada Tuzlanskog kantona i direkcija regionalnih cesta izdvojili oko 350.000 maraka? U skladu sa planom i programom za 2017. godinu mi nastavljamo sa rekonstrukcijom regionalne ceste R460, to je Gradačac, Srnice, Gračanica. Vrijednost ovoga projekta je 350.000 maraka, a dužina negdje oko pola kilometra, tačnije 500 metara, i rok za izvođenje radova je 60 dana. Ovaj putni pravac je veoma važan za spajanje Gradačca i Gračanice kao dva privredna centra Tuzlanskog kantona. Također, ovim putem omogućeno je lakše povezivanje sa centrom našeg kantona, gradom Tuzlom. Ova dionica je svakako u planu u 2017. godini i ona je vrlo važna dionica koja spaja, znači, opštinu Gradačac sa Gračanicom. A isto tako ovaj put nije bio toliko frekventan zbog tehnički uslova koji na ovom putu imaju, naravno, ovim aktivnostima i spajanjem, znači, sa ovom dionicom gore na opštini Gračanica, ovaj put će biti, znači, u funkciji i tehnički će zadovoljavati sve potrebe. Naravno, ovo je sve u cilju bezbijednosti, znači, saobraćaja na ovoj dionici, svi učesnika, počev od pješaka, s tim da znamo da je ovo naseljeno mjesto, tako da će ona poslužiti svojoj svrsi. Povećanjem kvaliteta ovog putnog pravca znatno će se doprinijeti rasterećenju magistralnog puta koji Gradačac i Gračanicu povezuje preko Srebrenika, Tuzle i Lukavca. Time će se nesumnjivo doprinijeti i većoj sigurnosti u saobraćaju uopće i preventivno djelovati na smanjenje broja saobraćajnih nezgoda. Naravno, ono što mi stalno podcrtavamo u Ministarstvu unutrašnjih poslova, s obzirom da u prvi, evo, 7 mjeseci, nažalost, imamo 21 osobu poginulu na cestama Tuzlanskog kantona. Govorimo da problem poginuli u saobraćaju i problem saobraćaja na Tuzlanskom kantonu nije samo Ministarstvo unutrašnjih poslova, nego svakako i na stanje u saobraćaju utiče i svakako stanje cesta na Tuzlanskog kantona, način obuke vozača u Tuzlanskog kantona i niz drugih stvari. Ovaj putni pravac se svakodnevno koristi za prijevoz pacijenata iz Gradačca u Gračancu na dijalizu, tako da je i sa zdravstvenog aspekta veliki značaj ovog putnog pravca.